Posle kraće prvenstvene pauze za dane vikenda nastavlja se takmičenje za košarkašice u okviru prve košarkaške lige Srbije. Devojke Spartaka dočekuju Beogradski Partizan. Utakmica je na programu sutra 18. novembra u hali sportova od 20 časova. Subotička ekipa ove godine ima za cilj da opstane u društvu najboljih. Što se tiče ekipe Topolčanke, one će na svom terenu ugostiti ekipu Crvene zvezde. Biće ovo jedna i tekako zanimljiva košarkaška sezona kada su u pitanju košarkašice kako u borbi za titulu, tako i opstanak u ligi. Mlade gimnastičarke iz Subotice ovog vikenda učestvuju na državnom prvenstvu koje se održava u Kostolcu. Po rečima njihovih trenera, takmičarke su spremne i očekuju dobre rezultate. Dosta je teško, ali naporno radimo. Kao što ste rekli, tu su devojčice iz Novog Sada, tu je i Beograd i Niš, generalno Novi Sad, devojčica iz Beograda koja maltene trenira u Kostolcu, to su dve najveće konkurencije, Niš i Šabić. Pa eto, trudimo se, pokušamo, kako god možemo, kažemo, mi skoknemo do Novog Sada da odradimo koji trening. Konkurencija je sve jača, blizu su jedne druge, vidjet ćemo koja je najbolja odvežba i nadamo se najboljem rezultatu. Predstojećeg vikenda igraju se fudbalske utakmice za žene u okviru posljednjeg jesenjeg kola. Devojkama Spartaka predstoji teško gostovanje u Beogradu protiv Zvezde koja želi da prekine dominaciju prvaka države sa severa zemlje. Kada dolazi kraj prvenstva, glave su umorne, energija više nije na nivou koja je bila i uglavnom dosta njih je već glavama na pauzi. Tako da to će biti najteži deo zadatka u svemu ovome. Čini mi se da jednostavno imamo tu problem i da ćemo jednostavno morati da probamo da zategnemo sopstvene redove. Ekipa Spartak DO svoju utakmicu u ovoj godini igraće protiv ekipe Radničkog iz Kragujevca. Taj meč je na programu u nedelju 18. novembra na terenu fudbalskog kluba Bačka od 13 časova.